U prošloj godini donet je novi zakon o transfuzijskoj medicini, koji od 1. januara ove godine počeo sa implementacijom, odnosno probnim radom, a zvanično treba u potpunosti da funkcioniše od 1. januara 2019. godine. Taj zakon u potpunosti reorganizuje službu transfuzije na nivou Srbije. Odmah da naglasim da je u skladu sa zakonodavstvom Evropske unije i zemljama u okruženju. Dakle, to je nešto što već funkcioniše i podrazumeva dva nivoa organizovanosti transfuzioloških službi. Prvo su takozvane ovlašćene transfuziološke ustanove, bit će ih četiri, Institut za transfuziju krvi u Beogradu i tri zavoda, Novi Sad, Niš i Kragujevac. I oko 40 i više bolničkih službi transfuzije koje prerastaju takozvane bolničke banke krvi. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine će na teritoriji cele pokrajine prikupljati, obrađivati i distribuirati krv bolnicama. Naša služba se priključuje ovom programu 1. juna ove godine. Znači, do 1. juna radimo na uobičajeni način, a po planu od 1. juna službe, odnosno ekipa Zavoda za transfuziju krvi Novi Sad, počinje da prikuplja krv na teritoriji celog Srednjebanatskog okruga u saradnji sa opštinskim organizacijama Crvenog krsta. Dakle, na njima je da prikupe svu krv, da je obrade u zavodu i da našu bolnicu prema našim potrebama snabdevaju redovno na nedeljnom nivou i eventualno po potrebi u slučaju neke vanredne situacije. U opštoj bolnici Đorđe Jovanović u Zrenjaninu se od 1. juna neće davati krv, a Zavod za transfuziju krvi Novi Sad će preuzeti terene. U grad će dolaziti dva puta nedeljno. Davaoci krvi će biti informisani na vreme putem sredstava javnog informisanja kad i gde će biti moguće davanje. Potrebne količine krvi za opštu bolnicu Đorđe Jovanović na mesečnom nivou iznose 400 jedinica i niko neće ostati bez krvi, poručuju nadležni.